U Odesi su posetioci i zaposleni na gradskoj pijaci 7. kilometar isterali radnike Teritorijalnog centra za regrutaciju i socijalnu podršku TCC, koji su planirali da izvrše raciju na muškarce. Ovo je objavila ukrajinska publikacija Strana. U početku su vojni komesari uspeli da privedu veliki broj muškaraca, ali je ubrzo gomila ogorčenih isterala radnike TCC-a sa pijace. Kao rezultat toga, sukob posetilaca i vojnih komesara je razrešen, a zatočenici su pušteni. Podsjetimo, početkom oktobra u Kijevu su zaposleni u TCC-u izvršili masovnu raciju nakon koncerta grupe Okean Elzi. Muškarci su nasilno ugurani u automobile i odvezeni u nepoznatom pravcu. Istovremeno vršene su racije u noćnim klubovima širom Ukrajine. Ova praksa je vezana za zakon o pooštravanju pravila mobilizacije koji je usvojen u maju ove godine.